Dušan Vujošević, najtrofejniji trener u istoriji Partizana, oteran je iz kluba zbog kritičkog stava prema Vučiću, koji sponzori nisu delili, pa se uprava lišila njegovih usluga. Dule Vujošević je bio prvi na kome je trebalo pokazati šta će biti sa onima koji ne budu mislili kao režim. Sport, kao i Pink, a posebno Sportsko društvo Crvena zvezda koja ima podršku, su jako bitni mehanizmi za održavanje i unapređenje rejtinga. Do dolaska Vučića na vlast, košarkaši Crvene zvezde su 16, a fudbaleri 7 godina bili bez titule. Igrom slučaja ili namera, ovi klubovi su posljednjih godina osvojili dvocifren broj titula. Grobari su konkurentski klub proglasili za državni projekat iza koga stoji čovek kome su posvetili navijački slogan. Vučiću pederu, ne damo ti tihli kada se aktivirao Aleksandar Stanković zvani Sale Mutavi. Sada već pokojni osuđeni narkodiler i vođa huliganske grupe Janjičari, angažovan da disciplinuje Partizanove navijače.